Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sa delegacijom ovih dana boravi u Dohi, gdje je održao nekoliko važnih sastanaka sa zvaničnicima države Katar. U večerašnjem dnevniku donosimo osvrt Envera Išerića o pregovorima za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Govorimo i o trenutnoj situaciji u Gazi, gdje su od 7. oktobra ubijena 31.923 Palestinca. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. Zbog teških uvjeta u bolnicama u pojasu Gaze, još jedna palestinska beba umrla je od pothranjenosti u bolnici Kemal Adwan. Dvomjesečna beba umrla je zbog nemogućnosti normalnog razvoja i loše ishrane. Od 7. oktobra su ubijena 31.923 Palestinca, dok je 74.096 povrijeđeno. Izraelska vojska već skoro 6 mjeseci izvodi napade na pojas Gaze i drži palestinsku enklavu pod opsadom, zbog čega su vrlo često žrtve djeca i žene. Upravo zbog teških uvjeta u bolnicama, još jedna palestinska beba umrla je u srijedu od pothranjenosti u bolnici Kemal Adwan u sjevernom pojasu Gaze. Dvomjesečna Dalila umrla je zbog nemogućnosti normalnog razvoja i loše ishrane. Za genocid optuženi Izrael počeo je napade na pojas Gaze nakon 7. oktobra prošle godine i prekograničnog napada Hamasa. Do sada su ubijena 31.923 Palestinca, dok je 74.096 povrijeđeno. Po tužbi za genocid koju je pokrenula Južnoafrička republika, Međunarodni sud pravde je 26. januara presudio da se Izrael mora suzdržati od bilo kakvih radnji povezanih sa ubijanjem, napadima i uništavanjem stanovnika pojasa Gaze i poduzeti sve mjere da se spriječi genocid. Prema podacima Ujedinjenih nacija, zbog izraelske ofanzive je 85% stanovništva pojasa Gaze interno raseljeno i suočeno sa akutnom nestašicom hrane, čiste vode i lijekova, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno. Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sa delegacijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i muftijama Mešihata u Sloveniji i Hrvatskoj sastao se u Dohi sa ministrom Vakufa i islamskih pitanja države Katar, Ganem bin Shahin bin Ganem El Ganimom. Na sastanku se razgovaralo o realizaciji projekata u islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, ali i na području Mešihata u Hrvatskoj i Sloveniji, te nastavku saradnje na već započetim projektima. Tokom dana Reis Ulema se sa saradnicima sastao i sa rektorom Univerziteta Katar, profesorom doktorom Omarom Muhamedom Elensarijem i dekanom Fakulteta islamskog prava i pomoćnicima rektora za međunarodnu saradnju i stipendije. Na sastanku se razgovaralo o mogućoj saradnji visokoškolskih obrazovnih institucija islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Univerziteta Katar. Reis Ulema je također imao sastanak sa zamjenikom direktora humanitarne organizacije Qatar Charity, gospodinom Nevafom Elhamadijem, sa kojim se razgovaralo o podršci humanitarnim projektima islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Isti dan su Reis Ulema Kavazović, muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, direktor Uprave za vanjske poslove i dijasporu Muhammed Jusić i Vahid Surić iz Qatar fondacije iftarili sa državnom ministricom za međunarodnu saradnju. Predstavnici država članica Evropske unije danas i sutra razgovaraju o eventualnom otvaranju pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Tokom dvodnevnog samita bit će razmotrena politika proširenja Evropske unije s posebnim osvrtom na najnovije događaje u Bosni i Hercegovini, Ukrajini i Moldaviji. Prije sjednice Evropskog vijeća na kojoj se razgovara i o otvaranju pregovora s Bosnom i Hercegovinom, premijer Nizozemske Mark Rutte govorio je o napretku koji je država napravila. Na pitanje da li će podržati otvaranje pregovora s Bosnom i Hercegovinom, nizozemski premijer je rekao kako će podržati odluku Evropske komisije. Istakao je kako je država napravila određeni napredak. Bosna i Hercegovina je napravila progres i to podržavamo. U isto vrijeme, Bosna i Hercegovina mora uraditi još mnogo više kako bi dobila pregovarački okvir. Postoje određene stvari koje se trebaju ispuniti s liste 14 ključnih prioriteta koje je odredila Evropska komisija, zaključio je premijer Nizozemski. Bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Insko smatra da će naša država vjerovatno dobiti zeleno svjetlo za pristupne pregovore u Evropsku uniju, ali da teži dio posla tek dolazi.
Kako kaže, tri su razloga zašto pristupne pregovore sa Bosnom i Hercegovinom treba započeti. Prvi je vlastiti, iako skroman doprinos Bosni i Hercegovini. Drugi je blagonaklonost s kojom je Evropska unija tretirala bosansku aplikaciju i treći geopolitička situacija. Bez agresorskog rata Rusije protiv Ukrajine to bi vjerovatno potrajalo duže, ali ovako su Evropljani htjeli da definišu svoju sferu utjecaja. Vi pripadate nama, vaša budućnost leži u Evropskoj uniji. Evropska unija nije željela da se na Balkanu otvori crna rupa. Bosna je u Evropi kao i Grčka, objašnjava Valentin Insko. Premijer Luksemburga se obratio novinarima uoči sjednice Evropskog vijeća u Briselu te je rekao kako će Luksemburg podržati odluku o otvaranju pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Pored razgovora o Ukrajini, premijer Luksemburga je naglasio kako će važna tema biti proširenje Evropske unije, te se posebno osvrnuo na status Bosne i Hercegovine. Volio bih reći da je odluka da otvaramo pregovore s Bosnom i Hercegovinom veoma važna. Evropa je kontinent mira i stabilnosti i moramo biti sigurni da ne izgubimo ljude na Zapadnom Balkanu. Podržavam odluku Evropske komisije da se otvore pregovori s Bosnom i Hercegovinom, kazao je premijer Luksemburga. U prilogu koji slijedi donosimo osvrt Envera Išarića o pregovorima za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Kazao je da ono što je usvajano u državnim tijelima i zašto nas uvjeravaju da je to iz liste 14 prioriteta i u skladu sa evropskim standardima, nema nikakvog dodira sa istinom. Pravni stručnjak Enver Išarić za portal politički.ba osvrnuo se na pregovore za pristupanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. U mišljenju Evropske komisije za članstvo u Evropskoj uniji iz 2019. godine navedeno je da bi se pregovori za pristupanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji otvorili, Bosna i Hercegovina će morati temeljito poboljšati svoj zakonodavni i institucionalni okvir kako bi se osiguralo ispunjavanje 14 ključnih prioriteta koji su raspodijeljeni po oblastima. Išarić kaže da do danas naša država nije ispunila niti jedan od zadatih ciljeva. Dokaz za to je Zakon o visokosudskom i tužilačkom vijeću kojim bi trebalo osigurati zaštitu pravosuđa od svih oblika politizacije i pritisaka. Također je navedena i potreba rješavanja pitanja međunarodnih sudija Ustavnom sudu. Ne govori se o potrebi njihovog isključenja, ali od svega navedenog prioritet je eliminisati strane sudije i dodatno otežati rad Ustavnog suda uvođenjem etničkog glasanja. Išarić kaže da Bosna i Hercegovina od svih 14 prioriteta nije ispunila ništa. Smatra da će zeleno svjetlo za početak pregovora biti uslovljeno ispunjavanjem već datih 14 prioriteta. U Bihaću je održan program kojim je odata počast herojima odrambeno-oslobodilačkog rata, a trajao je dva dana. Ovom prilikom upriličeno je polaganje cvijeća na spomen obilježjima, te organizovane posjete šehidskoj spomen sobi i članovima porodica poginulih. Organizacija dobitnika najvećih ratnih priznanja i odlikovanja grada Bihaća uz podršku kantonalnog ministarstva za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida organiziralo je dvodnevno obilježavanje 31. godišnjice pogibije Saliha Dizdarića i njegovih saboraca Amira Ređića, Fahrudina Mehtića i Mustafe Zulića. Kulturom sjećanja i dolaskom ovdje djece prenoseći o liku i dijelu Saliha i slični Salihu i svi naši smo se prisjetili boraca kako prve čete i tako svi naši šehida i djeci smo poslali poruku da se to nikad ne zaboravi i to je najbolji mogući način kulturna sjećanja kako se na koji način čuva država. Inače, dobitnik najvećeg ratnog priznanja značke Zlatni Ljiljan i ordena Zlatnog grba sa mačevima, Salih Dizdarić i saborci poginuli su 20. marta 1993. godine u rejonu Ordanske glavice i Pritočkog grabeža. On je ovdje upravo poginuo gdje ovaj spomenik, a poginuo je od neprijateljskog pata iz pravca Pritoke. Jer je došlo da se uoče posjetim tim borbi, Salih je Dizdarić ranjen i prilikom pretočavanja prilaza preko ove čistine, vidite gore, iza moje leđa u šumu, pogodio je, evo ga je, pat je tu je ovaj izgubio svoj život. Salih je bio jedan od najvećih među nama. Salih je bio sinonim odbrane u borbi na grabežu. Salih je čovjek koji je živio život Bosne i ovaj, evo ovim današnjim danom mi to i odajemo priznanje na svemu tome.
Upriličeno je polaganje cvijeća na spomen obilježjima, te organizirane posjete šehidskoj spomen sobi i članovima porodica poginulih. Predstavnici grada Bihaća i vlade Unsko-sanskog kantona također su odali počast prilikom obilaska spomen obilježja u Vinici i mezarluke poginulih. Kao da je jučer bilo, ta herojstva na ovome Grabeškom platovu su takva bila da oni koji su imali priliku biti i učestvovati u tim borbama znaju kakav je doprinos dao rahmetli Salih Dizdarić sa svojim saborcima, jer da nije bilo konačno njih u tim sudbonosnim vremenima ne bi bilo sigurno ovdje ni ovoga dijela Bosne i Hercegovine, i zaista je vrlo značajan doprinos ovdje u tim sudbonosnim trenucima ispoljio heroj kakav je bio rahmetli Salih Dizdarić. Almir Tutić, ministar za pitanje boraca i RVI u vladi Unsko-sanskog kantona, pridružio se članovima udruženja dobitnika najviših ratnih priznanja i odlikovanja u aktivnostima kojima se obilježava 31. godišnjica pogibije Saliha Dizdarića i saboraca. Smatramo da su obilježavanje ovih datuma od iznimne važnosti kako za državu Bosnu i Hercegovinu, tako i za njezinu opstojnost. Jer onaj ko ne zna šta mu se je dešavalo u bliskoj prošlosti, sigurno neće imati kvalitetnu budućnost. Program kojim se odaje počast herojima odbrambeno-oslobodilačkog rata trajao je 2 dana i dostojanstveno podsjeća na časni ratni put branitelja Bihaća. U Ministarstvu za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida održan je i prvi sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 32. godišnjice formiranja armije Republike Bosne i Hercegovine. Organizacioni odbor radi na pripremi plana obilježavanja i nosi organizaciju centralnog događaja koji će biti održan u Bihaću. Pod pokroviteljstvom Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine održan je tradicionalni iftar vojnog muftije u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Ovom prilikom prisutnim se obratio domaćin vojni muftija Hadis Efendija Pašalić. Tradicionalni iftar vojnog muftije održan je u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Iftaru su prisustvovali zamjenik Reisul Uleme Islamske zajednice profesor dr. Enes Efendija Ljevaković, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez, ministar za ljudska prava i izbjeglice naše zemlje Sevlid Hurtić, te drugi predstavnici Islamske zajednice, gosti iz Međunarodne zajednice, kao i brojni gosti iz vojnog, diplomatskog, političkog i vjerskog života naše zemlje. Prisutnima se prigodnim riječima obratio domaćin vojni muftija Hadis Efendija Pašalić, zahvalivši se na dolasku. Za turbulentni svijet u kojem živimo, nužno je imati duhovni sigurnosni pojas, kako ne bismo i kao pojedinci i kao društvo potonuli u potpuni sunovrat. Za muslimane je Ramazan blagoslovljeno vrijeme koje ga uči istinskim vrijednostima i putevima ostvarivanja plemenitih ciljeva. Zato je bitno da svako od nas uradi ono što može, jer ga uzvišeni Bog neće pitati ništa mimo toga. Ovi naši zajednički iftari, iako mali, posebno su i naši su doprinos tome. Muftija Pašalić je dodao da ovakva druženja kao i okupljanja koja organizuju i kolege iz katoličkog i pravoslavnog dušebrižništva u Ministarstvu odbrane i oružanim snagama nude jedinstven duhovni lijek. Jedni drugima, ukoliko to uistinu želimo, možemo biti od najveće pomoći i koristi. I ovu prelijepu zemlju širolokih boja i mirisa učiniti još ljepšom i naprednijom. Ministar odbrane Zukan Helez ukazao je na činjenicu da su oružane snage Bosne i Hercegovine multietničkog karaktera, a i najbolje integrisani dio našeg društva. Ja sa zadovoljstvom ovdje prisustvujem večeras iftaru koji organizuje muftijstvo oružanih snaga i Ministarstva odbrane. I ovdje se mnogi vjerski događaji dešavaju, odvijaju, i to pokazuje da je naša vojska, oružane snage, da su one multietničkog karaktera, da su one najbolji integrirani dio našega društva. Evo i večeras imat ćemo priliku da otvorimo svoja srca, da podijelimo radost Ramazana sa našim prijateljima, komšijama. Ovdje ima i pravoslavaca i katolika i
muslimana i naravno u narednom periodu nas slijede i Bajram i Uskrs i Vaskrs i to ćemo sve skupa proslaviti. Iftar je organizovan pod pokroviteljstvom Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. U osnovnoj školi Mehmed Alija Magdizar organizovan je iftar za učenike, roditelje i nastavnike ove ustanove. Ovo je već tradicionalno druženje u mjesecu Ramazanu. S ciljem da se osjeti ljepota zajedništva jedne velike porodice, poručeno je na iftaru. U osnovnoj školi Mehmed Alija Magdizar u Sarajevu organiziran je iftar za učenike i uposlenike škole. Inicijativu za organizaciju iftara pokrenule su učiteljice trećih razreda. Divna atmosfera bila, nadam se da ste evo zabilježili po koji kadar, onako koji će svjedočiti gledaocima da pogledaju kako je to u stvari izgledalo djelićim atmosferi, ali ono što je najvažnije jeste da smo mi zadovoljni, da je duša puna. Molimo gospodara svjetova evo na 10. dan Ramazana da ovo naše djelo primi u dobra djela, da budemo bolji ljudi nekako, da izađemo bolji iz ovog svega. Direktorica škole Samira Nukić kaže da joj predstavlja veliku čast što je organizovan iftar u njihovoj školi, jer svi zajedno djeluju kao jedna velika porodica. Ono što je bitno i što je važno jeste da u ovom mjesecu Ramazanu zapravo osjećamo ljepotu zajedništva jedne velike porodice, jer zapravo škola, poslanici, uprava, roditelji, djeca i trebaju i jesu jedna velika porodica i dijelijeći zajedno i badete mjeseca Ramazana, mi se zapravo više upoznajemo, postajemo bliži jedni drugima, znamo da nam je jedan zajednički cilj dobrobit naših učenika, a kažem ova energija posta i badeta u Mubarek mjesecu je zapravo večeras dala baš onako jedan svoj pečat. Imam Istiklal džamije u Sarajevu, Edin Efendi Hamzakadić, bio je gost na školskom iftaru. Kaže da se osjeća počašćenim što je imao priliku da iftari sa učenicima, koji su inače redovni polaznici Mekteba u Istiklal džamiji. Meni je čast i zadovoljstvo da me kolektiv osnovne škole Mehmed Alija Magdizdar na otoci pozvao na iftar da budem njihov gost. Naime, ovdje su zajedno iftarili učitelji, roditelji, djeca, direktorica, tako da smo imali jedno prelijepo druženje u školskom ambijentu. Dakle, mnogo je djece koja su tu obradovana mjesecom Ramazanom, postom u mjesecu Ramazanu, koja dolaze kod nas ovdje u Istiklal džamiju. Oni istovremeno pohađaju i mektebsku nastavu u Istiklal džamiji, a svakako su učenici osnovne škole Mehmed Alija Magdizdar. Djeca nisu krila sreću i zadovoljstvo što su prisustvovali iftaru, ponosni su što su ispostili još jedan dan i ne kriju radost što su uživali u mnogobrojnim poslasticama i hrani koju su pripremile njihove vrijedne majke i uposlenici škole. Ovim prilikom želim se zahvaliti našoj direktorici učiteljicama koji su nam ovo omogućili. Nadam se da će ostali uzeti primjer iz ovoga događaja, da i oni organizuju neki iftar, druženje i tako slično. Baš nam je lijepo danas bilo. Svi smo mi postili za Ramazan i danas su naše učiteljice, odnosno naša škola, organizovali veliki iftar u našoj školi i super smo se proveli. Predstavnik roditelja 3.1. razreda također je izrazio zadovoljstvo što je iftar organiziran u školi, te je izrazio nadu da će se takva tradicija nastaviti i u budućnosti. Jako nam je bilo lijepo večeras da se ovdje skupimo, da iftarimo skupa sa našim efendijom iz Istiklal džamije, sa našom direktoricom i osobljem iz škole. Nadam se da će ovo da se nastavi svake godine, da se upriliči ovako nešto slično, da to postane tradicija. Kako poručuju iz škole, najvažnije je da su njihove duše obogaćene i oplemenjene ovim posebnim osjećajem zajedničkog ibadeta. Povodom obilježavanja Svjetskog dana osoba s Down sindromom 2024 održana je panel diskusija pod nazivom Pravičnost u pristupu zdravstvenim uslugama, koju organizuje Udruženje Život s Down sindromom Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji sa Federalnim ministarstvom zdravstva. Edna Šunjić je pravi primjer da se sve može kada se hoće, kada se bori, ali i kada imate podršku roditelja. Završila je srednju školu, bavi se sportom i u svim tim aktivnostima nimalo ne smeta što ima Downov sindrom. Tokom svog života nizala je mnoge uspjehe i naravno još nikada nije prestala da se bori i da niže mnogobrojne uspjehe. Trenutno je privremeno zaposlena u pozorištu mladih u Sarajevu.
Ja njima postavim jaknu, ja njima dam ključ, a ponekad ja uzmem fotoaparat pa ja njih slikam i tako. Toliko sam veoma sretna što radim svojim kolegama. Svaki put se ja susrećem s nekim glumcima. Ednina majka Sabina Šunjić govorila je o izazovima, ali i uspjesima sa kojima se njena kćerka susretala i sa kojima se susreće. Stiče njenog angažmana na poslu, tu je pozorište mladi izašlo u susret, tako da Edna radi, ali njeno radno mjesto je već, ako pričamo o zakonskoj regulativi, tu imamo već jedan problem gdje je to nekako svedeno na kratak period, na dogovor sa upravom, a što se tiče rješavanja zakonske regulative za njihovo zapošljavanje u kontinuitetu, tu imamo probleme. Danas je u Sarajevu upriličena panel diskusija pod nazivom Pravičnost u pristupu zdravstvenim uslugama povodom obilježavanja Svjetskog dana osoba sa Down sindromom. Ovom panel diskusijom se Udruženje Život sa Down sindromom Federacije pridružuje globalnoj kampanji podizanja svijesti o važnosti preventivnog praćenja zdravstvenog stanja osoba sa Down sindromom i pravičnom pristupu zdravstvenim uslugama. Kad je u pitanju ostala nepristupačnost, odnosno pristupačnost, također se veže za arhitektonske, informacijsko-komunikacijske. Predrasude svakako jesu nešto što na čemu trebamo raditi, to je zapravo i rast društva. Udruženje Život sa Down sindromom Federacije Bosne i Hercegovine je 2009. godine objavilo kalendar za preventivno sistemsko praćenje zdravstvenog stanja osoba sa ovim sindromom. U Federaciji Bosne i Hercegovine ne postoji registar osoba sa Down sindromom. Svjetski dan osoba sa Down sindromom obilježava se u svijetu 21. marta kako bi se podigla svijest o ovoj genetskoj različitosti i njenom utjecaju na živote ljudi koji se s njom susreću. Gazi Husrevbegova biblioteka u Sarajevu je organizovala izložbu na kojoj su predstavljeni originalni rukopisni džuzevi mushafa, kao i originalni trodimenzionalni predmeti vezani za tradiciju učenja Kur'ana na našim prostorima. Izložba je otvorena za posjete do 24. marta 2024. godine u Gazi Husrevbegovoj biblioteci radnim danima od 8 do 16 sati i subotom od 9 do 16 sati. Tradicionalno i ovog Ramazana Gazi Husrevbegova biblioteka u Sarajevu organizovala je prigodnu izložbu nastojeći na taj način obogatiti ramazansku atmosferu u gradu. Ove godine na izložbi rukopisni džuzevi Kur'ana su predstavili originalne rukopisne džuzeve mushafa kao i originalne trodimenzionalne predmete vezane za tradiciju učenja Kur'ana na našim prostorima. Tradicionalno Gazi Husrevbegova biblioteka u Sarajevu svakog Ramazana nastoji pripremiti određeni sadržaj kojim obogatimo atmosferu ramazansku u gradu Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Tako smo ove godine pripremili i priredili jednu izložbu koja se zove izložba rukopisnih džuzeva Kur'ana, na kojoj su predstavljeni džuzevi, odnosno dijelovi mushafa koji su se koristili u Bosni i Hercegovini prilikom učenja mukabela. Dakle, ovo je jedna jedinstvena prilika u kojoj Gazi Husrevbegova biblioteka izlaže originale svojih rukopisa. Izloženi džuzevi Kur'ana ističu se izvanrednom kaligrafijom, likovnim ukrasima i posebno lijepim povezima sa zlatnim rozetama utisnutim u kožu na koricama s vanjske i unutrašnje strane. Osim toga, tu je i 8 izložbenih panela koji također kroz informacije koje daju govori o odnosu muslimana sa ovih prostora prema Kur'anu i prema učenju Kur'ana. Kako je naglasila, cjelokupna izložba govori o ljubavi i naklonosti koju je bosanski čovjek musliman osjećao i osjeća prema Kur'anu. Izložba je otvorena za posjete do 24. marta u auli Gazi Husrevbegove biblioteke radnim danima od 8 do 16 sati i subotom od 9 do 16 sati. Svjetski dan poezije je u Sarajevu obilježen sjećanjem na rahmetli književnika Hadžema Hajdarevića. Hadžem Hajdarević bio je pjesnik, pozni pisac, eseist, publicist, pisac za djecu, urednik i priređivač dijela drugih autora i naučni radnik u oblasti jezika.
U okviru manifestacije Dani Instituta za jezik 2024, Institut za jezik Univerziteta u Sarajevu, uz podršku Udruženja nastavnika i profesora bosanskog, hrvatskog i srpskog jezika i književnosti osnovnih i srednjih škola kantona Sarajevo, obilježio je Svjetski dan poezije sjećanjem na rahmetli književnika Hadža Mahedarevića. Program je održan u multimedijalnom centru MAK biblioteka Sarajevo. Jako je zanimljivo da je Hadža Mahedarević bio u svojim književnim djelima opsjednut, tako reći, opčinjen vodom. Svi njegovi naslovi imaju riječ voda. E sad, tu možemo napraviti poveznicu sa prvom riječi Božje objave posljednje, gdje se kaže ikre, uči, čita, ili sama riječ Kur'an je od toga, što zapravo znači i sabiranje, ali znači u drugom kirajetu i tok, ili tok misli, tok govora, tok jezika. Tako da sam Hadža Mahedarević je za bosanski jezik rekao da je rijeka. Tako da ovim obilježavanjem Svjetskog dana poezije odajemo počast i književniku Hadži Mahedareviću rahmetli, ali i bosanskom jeziku i kulturi u cjelini. U okviru programa obratio se i dr. Alen Kalajđija, naučni savjetnik Instituta za jezik, naglasivši da je ovo prilika da se oda dužno poštovanje rahmetli Hajdareviću. Ostavili smo priliku i potrebu da kažemo nekoliko riječi i o njegovoj poeziji i onome što on sam kao jedna intelektualna figura podrazumijevao u našem društvu. Ja mislim da mi nismo svjesni zapravo njegove veličine i vjerojatno ćemo kako vrijeme bude prolazilo zapravo osjećati tu prazninu kao društvena zajednica u kojoj je Hadžem vrlo aktivno djelovao, bio dakle društveno angažiran, intelektualac, dakle jednog sa širokim pogledima koji je razumijevao situaciju i vrijeme u kojem živi, koji ima neke svoje principe koji su, ja mislim, itekako bili dobri. Recital poezije Hadža Mahedarevića izveli su učenici osnovnih škola u kantonu Sarajevo. Rahmetli Hadža Mahedarević bio je pjesnik, prozni pisac, eseist, publicist, pisac za djecu, urednik i priređivač dijela drugih autora i naučni radnik u oblasti jezika. U Kamernom teatru 55 održana je preskonferencija povodom nove predstave Malograđanska svadba. Premijera je planirana za 22. mart, prva repriza 23. marta, a druga 25. marta, saopćila je pres služba Kamernog teatra 55. U predstavi igraju Ermin Bravo, Gordana Boban, Ela Bavčić, Sabit Sejdinović, Maja Izetbegović, Dina Mušanović, Muhamed Hadžović, Amar Selimović, Enes Kozičić i Nedim Džinović. Kako istakao direktor Kamernog teatra 55 Senad Alihođić, predstava još nije premijerno izvedena, a već je dobila pozive na respektabilne festivale. Teatri mislimo da s ovom predstavom najviše, to moram spomenuti, uzime Paola Mađelija zajedno s Mesom i Kameni teatar koji jeste brend regionalni. Mislimo da s ovom predstavom možemo podići ljestvicu. Reditelj predstave Paolo Mađeli je rekao da je vezan za Sarajevo i da će mu se uvijek biti drago vraćati ovom gradu. Tu su me vodili odavde u Parizu raditi, pa onda poslije toga u Njemačkoj. To je zahvaljujući sve ovom gradu. I ja sam se od uvijek i za uvijek vezao za ovaj grad. Projekat se izvodi u koprodukciji sa festivalom MES, a direktor festivala Nihad Kreševljaković je istakao zadovoljstvo što su sarađivali kao koproducenti na predstavi. U suradnji s Kamernim teatrom učestvujemo u novoj produkciji, u novoj predstavi Paolo Mađelija ovdje, naglašavajući i naravno i sa Željkom da ponovo radimo i naglašavajući naravno značaj Brehta, gdje smo tada radili jedan od kasnijih komada Bertolda Brehta, gdje sada radimo jednu potpuno suprotnu predstavu. Glumac Ermin Bravo je kazao da predstava istražuje svakodnevna nasilja, te da imaju kvalitetnu predstavu koja propituje, preispituje, ali je i zabavna. Zapravo tražimo svu tu malograđanštinu i sve te male fašizme u sebi i pokušavamo da im se smijemo i nadam se da će ih i publika na isti način prepoznati i na isti način se sama sebi smijeti, što je možda i najzdraviji smijeh i humor. Malograđanska svadba donosi Brehtov nihilistički protest savremenom društvu, analizirajući čovjeka kroz četiri osnovne funkcije. Premijera je planirana za 22. mart, prva repriza 23. mart, a druga 25. mart. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara.
Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum. رأفتهم